Ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Nedeljko Čubrilović rekao je da će resorno ministarstvo i druge institucije iz ove oblasti reagovati na svaku situaciju kako bi poboljšali bezbjednost u saobraćaju, prvenstveno djece. U posljednjih nekoliko godina imamo neka poboljšanja, ali stanje još nije zadovoljavajuće i zbog toga se isprovode brojne aktivnosti, rekao je Čubrilović novinarima u osnovnoj školi Jovan Cvić u Banja Luci, gdje je počela preventivno-edukativna kampanja "Vozači, škola je za nas, oprez je za vas". Čubrilović je poručio djeci da moraju da obrate pažnju na svoju bezbjednost i da slušaju starije i one koje se bave ovom problematikom. Načelnik jedinice policije za bezbjednost saobraćaja u upravi policije Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske Bojan Škorić rekao je da se preduzimaju mjere da djeca bezbjedno dođu u školu i da se vrate kućama. On je apelovao na vozače da smanje brzinu, pogotovo u zoni škola, posebno prvih dana nove školske godine kada su djeca malo neopreznija nakon završetka raspusta. Direktor Agencije za bezbjednost saobraćaja Republike Srpske Mladen Petrović rekao je da djecu treba edukovati o saobraćaju od malih nogu. "Pokušat ćemo da dođemo do što više škola u Srpskoj i da se naš glas čuje što dalje", rekao je Petrović. On je dodao da je bilo nezgoda u kojoj su učestvovala djeca, posebno kao putnici u automobilu. "Do polovine ove godine imali smo 2 saobraćajne nezgode sa smrtnim ishodom kada je riječ o djeci i 10 teških tjelesnih povreda", naveo je on. Generalni sekretar Automoto saveza Republike Srpske Zoran Stevanović rekao je da Automoto savez kao društvena odgovorna kompanija učestvuje u kampanjama. On je dodao da će u narednih 30 dana kampanjom biti obuhvaćeno oko 9000 prvačića s ciljem povećanja bezbjednosti mališana u saobraćaju.